U novijoj historiji Gradačca 30. juni 1992. godine podsjeća na najstravičniji događaj odbrambeno-oslobodilačkog rata, kada je bez ikakvog vojnog povoda izvršen prodor na slobodnu teritoriju. Tom prilikom stradalo je 15 nedužnih civila koji su se zatekli na putnoj komunikaciji Gradačac-Ormalnica ili na svom poljoprivrednom zemljištu. Broj žrtava bi bio zasigurno veći da nije uslijedila brza reakcija branilaca koji su uspjeli razbiti blokadu puta i uspostaviti nove linije odbrane. Žrtve ovog mučkog napada su ostale kao trajno sjećanje na najtužniji dan u borbi za odbranu Gradačca. Prošle godine izvršena je identifikacija 2 žrtve masakra i potvrđen identitet osoba Arzije Starčević i Safeta Imširovića. 2 osobe smo našli, identifikovali i sahranili prošle godine, saosjećamo s porodicama. Nama je drago što su te 2 porodice, odnosno 2 člana, što su našli smiraj, što njihove porodice imaju gdje otići i proučiti fatihu i da se zna gdje su ukupani. Za ovaj zločin, mada je proces pokrenut netom posle rata, još niko nije procesuiran niti je odgovarao. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona je potvrđeno da se proces privodi kraju. Ono što raduje, to je informacija iz uprave policije i tužilaštva Tuzlanskog kantona da je ovaj i drugi predmet su vraćeni u nadležnost tužilaštva TK, da je intenzivirana istraga i da se očekuje u vrlo kratkom periodu podnošenje izvještaja tužilaštvu za mnogo veći broj lica nego što je tu probitno informaciji bilo saopšteno nekih 4-5 lica, dakle puno veći broj lica će biti obuhvaćeno izvještajem, istraga je u završnoj fazi i ja vjerujem da ćemo mi do naredne godine, do narednog okupljanja već imati one koji će biti izvedeni pred lice pravde ove države. Naravno, žal je što država Bosna i Hercegovina, državno tužilaštvo nisu završili ovaj proces i to nam daje određenu sumnju da se pokušava relativizirati sve ono što se dešavalo i izjednačiti žrtva i agresor. U tom smislu vlada Tuzlanskog kantona je na posljednjoj sjednici odobrila značajna sredstva fondaciji Istina i pravda koja se bavi pružanjem psihičke, psihološke, dakle pravne, ali i finansijske pomoći svim onima koji su učestvovali u odbrani Bosne i Hercegovine i vrijednosti za koje smo se borili 1992. do 1995. godine. U tom smislu svi naši branioci će imati i dalje podršku vlade Tuzlanskog kantona, isto tako MUP i tužilaštvo će imati našu podršku u rasvjetljavanju svih nemilih događaja koji se desili 1992. do 1995. godine. Zajednička poruka sa današnjeg skupa je da se sa ove vremenske distance ovaj datum ne smije i ne može zaboraviti. Žrtve položene ovdje, na ovom mjestu i sve žrtve položene u temelju očuvanja naše domovine, u odbrani od agresije, naši su svjetionici i postrekači da i mi budemo dobri kao što su bili dobri oni. Da budemo svjetal primjer u odbrani i očuvanju naše domovine u tim vremenima odbrane od agresije. Cvijeće su na spomen obilježje položile porodice žrtava i zvanične delegacije javnog, kulturnog, političkog i vjerskog života Gradačca, a predstavnici organizacije porodica šehida i poginulih boraca Gradačac obišli su porodice stradalih žrtava masakra.